Svaka saradnja novinara može pomoći samo razvijanju profesije i predstavlja iskorak Udruženja novinara Republike Srpske prema svetu, rečeno je na skupu. Novinari su ocenili da je skup bitan zbog unapređenja saradnje Udruženja slovenskih novinara. Znači, ruski mediji pokrivaju Balkan i izveštavaju sa Balkana, a otvaraju se mogućnost saradnje prema ruskim fondovima koji također postaju zanimljivi za medije iz ovog, znači koji možemo zajedno realizovati određene projekte iz raznih oblasti. Mislim da to je u stvari dobar korak unapred. Znači, ne mogu da kažem da mi smo izgubili zadnjih 100 godina, ali moram da idućih 100 godina da povećamo našu saradnju, pa budimo složeni. Novinari u većini zemalja u regionu imaju slične probleme. Zbog toga je važno njihovo povezivanje i razmjena iskustva, kako bi se poboljšao položaj novinara. Smatram da je pitanje modernizacije medija izuzetno aktuelno u svim slovenskim zemljama, da je također i pitanje podizanja profesionalnih standarda nešto što nas zajedno okuplja, a Udruženje novinara Srbije već dosta dugo razmišlja o ideji da prostor bivše Jugoslavije treba da bude u novinarskom smislu potpuno otvoren i da svaki novinar, a naročito iz Republike Srpske, u Srbiji treba da se osjeća u profesionalnom smislu kao kod kuće. Neophodno je obezbediti profesionalnost i neutralnost medija i zbog toga je bitno da se realizuje ideja udruživanja slovenskih medija, rekao je na skupu predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Mediji u Srpskoj su nezavisniji u odnosu na druge zemlje u regionu. Dodik je uputio i kritiku novinarima Srbije da ne izveštavaju dovoljno o dešavanjima u Srpskoj. Ne kontrolišemo njihovu reklamnu i drugu marketinšku aktivnost, tako da su oni slobodni u izboru i samog programskog sadržaja, naravno i odnosa u komercijalnom smislu. I mislim da je ta sloboda daleko veća nego u mnogim zemljama u okruženju. Evo u ovom regionu i čak je to i kroz ocjenu o nezavisnosti medija, mislim da je Bosna i Hercegovina, odnosno Republika Srpska, na jednom od najviših nivova ovdje u regionu. Seminar je završen u nedjelju. Predložena je saradnja između pomenutih udruženja, tako da iste povlastice imaju novinari Srpske kada dođu u Srbiju i obrnuto. Pored toga, Udruženje novinara Srbije kolegama je ponudilo školu web novinarstva.